Škola za trudnice biće organizovana u 4 termina tokom godine, s tim što će prva biti tokom ovog mjeseca. Obuku koja se sastoji iz teorijskog i praktičnog dijela vodit će doktorke Alenka Srdanović i Ana Dosković-Đakula. Teorijski dio vezano za sam porođaj, trudnoću, njegu bebe, komplikacije eventualne na porođaj, razliku između prirodnog porođaja, carskog reza, koji su benefiti za majku, koji su benefiti za dijete. I jednostavno da pacijentkinjama približimo sam tok trudnoće, porođaj i te neke dane neposredno nakon porođaja da im lakše sve to prođe. Trudnicama je od velikog značaja pohađanje ove škole jer će im znatno biti olakšan kako sam porođaj, tako i prvi dani sa bebom. Što se tiče praktičnog dijela, to obuhvataju vježbe za trudnice kao i naše babice koje bi obučavale pacijentkinje vezano sve što se tiče njege novorođenčeta neposredno nakon izlaska iz porodilišta, njega pupka, vezano sve što se za dojenje, presvlačenje bebe, široki povoj i sve što ide uz to. Školi za trudnice u februaru mogu da prisustvuju pacijentkinje od 7. mjeseca trudnoće, tako da trudnice koje su u nižim gestacijama trebalo bi da sačekaju narednu grupu, stoji u pravilniku iz Instituta za javno zdravlje. Sve pacijentkinje koje su zainteresovane mogu da se jave babicama na šalteru dispanzera za žene i one će dati sve detaljnije informacije.